U derbiju 21. kola prve futsal lige, Ekonomac je kao gost u Beogradu savladao ekipu Fona sa 9:2. Posle samo minut i po, krgovički tim je stekao dva gola prednosti. Najpre je Pešić autogolom doneo početno vođstvo, koje je udvostručio Igor. U devetom minutu strelci su upisali Tales za 3:0, a za njim su mrežu Josimovića pogodili Rajčević i Matijević, tako da je posle 20 minuta igre aktuelni šampion imao vođstvo od 5:0. Iako je i u drugom poluvremenu manje više bio viđen sličan odnos snaga, Fon u nastavku prvi postigao gol. Od Ramića se odbila lopta koja je prevarila Momčilovića, a pogodak je pripisan Petraševiću. Vrlo brzo stigao je odgovor na drugoj strani. Matijević je drugi put bio precizan na utakmici za prednost od 6:1 u 25. minutu. Samo dva minuta kasnije usledio je gol Grnića, a da mladi igrač Ekonomca na odličan način koriste šansu potvrdio je Stojčevski, koji je povisio rezultat na 8:1. Jakim i preciznim udarcem Arsić je smanjio vođstvo krgovičkog tima, da bi Digić na nešto više od minuta pre kraja postavio konačnih Fon Ekonomac 2:9. Naišli smo na ekipu koja hoće da igra, da se nadigrava, što nam apsolutno odgovara, gde smo pokazali i prikazali svu lepotu futsala, tako da zaista smo zadovoljni. Naravno, ne padamo ni u kakvu euforiju, čekamo nove izazove, ali smo pod utiskom ovog izvanredno po meni odigranog meča, kako tehničko-taktički, tako trkački. Bez obzira na dva vrlo brzo primljena gola, u Fonu smatraju da taj detalj nije bio odlučujući, već kvalitet i odlična pripremljenost igrača Ekonomca. Mi znamo kvalitet Ekonomca, znamo u kakvoj se fazi nalaze i koliko su fizički spremni i taktički dominantni. Tako da u ovom trenutku možda ovo nije pravo merilo, ali što se tiče rezultata, ali prava opomena što se tiče nas, koliko moramo još da učimo, da treniramo i da napredujemo. Opet zahvalio bi se svojim igračima jer nama nije falilo borbenosti, falilo je nekih drugih stvari. Ekonomac je i na gostovanju u Šumicama iskazao zavidnu efikasnost, ali uprkos tome, veoma zapažene intervencije imao je golman Nemanja Momčilović, koji je iskazao reprezentativan nivo forme. Dugo nisam trenirao, bio sam povređen, znači mi svaka odbrana mi znači, jer dolazi ono najvažnije još jedno kolo, pa dolazi play-off. U poslednjem kolu ligaškog dela sezone, Ekonomac je u petak od 19 časova u hali Jezero odmeriti snage sa timom Jastrepca iz Blaca. Čelna pozicija omogućila je kragujevačkom timu da bude slobodan u četvrtfinalnoj rundi play-offa, a pre nastupa u doigravanju za titulu, Ekonomac će se u sredu 2. maja u Brenovcu sastati sa Novim Pazarom u odlučujućem susretu za trofej u kup takmičenju.